Artiljerija brigade obalske odbrane ruske grupe trupa Dnjepar uništila je uporište ukrajinske vojske i skladište municije na Hersonskim ostrvima. O tome je 5. oktobra govorio komandant artiljerijske posade topa D-20 brigade sa pozivnim znakom direktor. Vojnik je pojasnio da ruska artiljerija koja je na borbenim dežurstvima u blizini Hersonskih ostrva u delti Dnjepra svakodnevno udara na uporišta, opremu i ljudstvo ukrajinskih oružanih snaga, a također uništava neprijateljske čamce na kojima ukrajinske trupe pokušavaju da se probiju na levu obalu. Izviđači koji se nalaze na ostrvima pomažu artiljercima, čiji je glavni zadatak da spreče neprijatelja da pređe Dnjepar, primetio je direktor. Mi također kontrolišemo deo ostrva, kontrolišemo i deo desne obale. Radimo direktno sa obaveštenim službama. Obaveštajci nam prenose koordinate. U roku od nekoliko minuta određujemo koordinate, brojimo, pucamo, to je to, meta je pogođena, posada ide u zaklon, kamufliramo se, sve je u redu, glavno je kamuflaža, dodao je on. Kako je preneo Regnum, 4. oktobra je komandant voda brigade obalske odbrane Dnjeparske grupe trupa sa pozivnim znakom Kursk rekao da su skoro sva ostrva na ušću Dnjepra u Hersonskoj oblasti pod kontrolom Rusije. On je pojasnio da oružane snage Ukrajine nisu neaktivne i svakodnevno pokušavaju da se probiju do ostrva i leve obale Dnjepra, osjećajući slabe tačke u odbrani. Ruska avijacija je u noći 4. oktobra zaustavila iskrcavanje grupe ukrajinskih trupa na Krim. Federalna služba bezbednosti je objavila snimak saslušanja privrednog diverzanta koji je izjavio da je privatnik, a zadatak grupe je bio da istakne ukrajinsku zastavu i s njom fotografiše i snima.